pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Iako na uplatnicama dostavljenim poreskim obveznicima piše 15. rok dospeća treće rate poreza na imovinu je danas 14. augusta, kaže za radioteleviziju Stara Pazova Divna Stefanović, načelnica odeljenja za utvrđivanje, kontrolu i naplatu javnih prihoda opštine Stara Pazova. Po njenim rečima, izmene propisa predviđaju rok dospeća 45. dan od početka kvartala, a to je 14. avgust. Danas bi trebalo da se plati treća rata. Zakon predviđa oštre kazne za nepoštovanje roka, ali kaznene odredbe još neće biti primenjene, a obračunaće se kamata od 15,5% na godišnjem nivou. I za pravna lica koja vode poslovne knjige danas ističe rok za treću ratu, s tim što oni porez na imovinu plaćaju samo oporezivanjem, rekla je Divna Stefanović. Juče su u Agenciji za privatizaciju otvorene koverte ponuđača za kupovinu radiotelevizije Stara Pazova. Od četiri ponuđača koji su otkupili dokumentaciju, prijavu i uplatu depozita su poslala dva. Otvaranje ponuda održat će se u četvrtak 20. avgusta. Ukoliko ni jedna ponuda ne bude validna, ući će se u drugi krug privatizacije koji će biti mnogo povoljniji za ponuđače jer osim smanjene početne cene imaće i rešen socijalni program za 23 zaposlena radnika što u prvom krugu nije bio slučaj. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Staroj Pazovi po nalogu nadležnog tužioca odredili su zadržavanje do 48 sati za GŠ starog 30 godina zbog postojanja osnovane sumnje da je počinio krivično delo silovanje. On se tereti da je više puta uz pretnje smrću primorao 40-godišnju ženu na seksualne odnose protiv njene volje, saopštila je policijska uprava Sremska Mitrovica. Osumnjičeni će u zakonskom roku i uz krivičnu prijavu biti doveden na slušanje u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin i ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Vasiljević Čepurin posjetili su danas prihvatni centar za migrante u Preševu, kome je uručena donacija Srpsko-ruskog humanitarnog centra iz Niša. Prihvatnom centru za migrante uručeni su agregati za električnu energiju, rezervoari za vodu, peći za grejanje i reflektori. Čepurin je ocenio da se Srbija zbog priliva migranata našla u teškoj situaciji, iako ništa nije tome doprinela i zato joj treba pomoći, a jedina dilema je da li će se priliv migranata povećavati i šta treba onda raditi. Ministar spoljnih poslova i predsedavajući OEBS-u Ivica Dačić izjavio je danas da će Srbija nastaviti borbu da Kosovo ne uđe u UNESCO, a da će ta organizacija konačnu odluku o tome doneti u novembru. Dačić je precizirao da će u oktobru biti održana sednica Izvršnog saveta UNESCO, a u novembru i generalna konferencija koja će na osnovu predloga Izvršnog saveta doneti odluku o ulasku Kosova u tu organizaciju. Dačić je, odgovarajući na pitanja novinara u Ministarstvu spoljnih poslova, rekao da će Srbija pratiti kako koja zemlja članica Saveta glasa, ističući da je od 58 zemalja članica 33 priznalo Kosovo, ali da ta brojka ne mora ništa da znači jer je reč o kulturnoj baštini. Od sutra, 15. avgusta do sredine novembra, na odabranim NIS Petrolovim benzinskim pumpama po povoljnijim cenama prodavaće se gorivo za poljoprivrednike. Za 8 dinara bit će jeftinije gorivo i gasno ulje uz agropoljoprivrednu karticu, a u naredna 3 mjeseca NIS-ove pumpe su uvele i dodatne popuste tokom vikenda. Na benzinskoj stanici Stara Pazova 2 poljoprivrednici iz svih okolnih opština mogu jeftinije kupiti potrebno gorivo i gasno ulje. U okviru prvog Staropazovačkog festivala savremene poezije i performansa Pazova poziva, večeras je promocija petog izdanja zbornika pesama i kratke proze Čbujanje u kojem su objavljeni radovi 9 mladih staropazovačkih autora. U drugom delu zbornika su pesme učesnika festivala Pazova poziva. Promocija Čbujanja prvi put će biti održana van Stare Pazove u klubu Pustolov u Starim Banovcima. Sinoć je na rasadniku u Staroj Pazovi održana posljednja ovogodišnja kreativna radionica u organizaciji Međunarodnog volonterskog kampa. Bila je to prilika da volonteri i njihovi gosti nauče nove društvene igre, takmiče se u znanju o drugim evropskim kulturama i razmene iskustva sa putovanja. Upoznavanje različitih kultura kroz besplatne međunarodne kampove je ono najvažnije, rekla je sumirajući ovogodišnji kamp u Staroj Pazovi Nadežda Hadrik, koordinatorka Kancelarije za mlade, koja je i ove
ove godine glavni organizator uz podršku opštine i pokreta Gorana. Međunarodni volonterski kamp se zatvara sutra uveče velikom žurkom. Ovog vikenda počinje nova fudbalska sezona za klubove iz Staropazovačke opštine i već na startu Srpske lige područje Vojvodina je opštinski derbi u Starim Banovcima između Dunava i Radničkog iz Nove Pazove. Igraće se i utakmice prvog kola Novosadsko-Sremske lige i Sremske lige. Najbolji teniser sveta Novak Đoković plasirao se u četvrtfinale turnira u Montrealu pošto je u osmini finala pobedio Amerikanca Jacka Soka sa 2-0 po setovima 6-2 i 6-1. Đokoviću je za pobedu bilo potrebno manje od sat vremena, a u četvrtfinalu će igrati protiv Letonca Ernesta Gulbisa. U četvrtfinale turnira u Torontu plasirala se Jana Ivanović pošto je pobedila Polonu Herzog iz Slovenije sa 2-0 po setovima 6-2 i 6-3. Za plasman u polufinalu Ivanovićeva će igrati sa Belindom Benčić iz Švajcarske. U organizaciji košarkaškog kluba Stara Pazova danas će početi tradicionalni turnir u basketu za seniore i mlađe kategorije. Utakmice će se igrati na košarkaškom terenu pored hale sportova u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi. Turnir će trajati 3 dana, a igraće se uveče od 17 do 23 časa. Vreme će sutra biti sunčano i tropski toplo. Posle podne i uveče očekuje se jači razvoj oblačnosti samo u pojedinim delovima i ređa pojava pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura 20, a najviša dnevna 35 stepeni Celzijusa. I u nedelju tropski toplo, maksimalna temperatura i preko 35 stepeni Celzijusa. Biće promenljivo oblačno i veoma nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, naročito posle podne i uveče, a biće uslova i za grmljavinske nepogode sa gradom, obilnijim pljuskovima i olujnim vetrom. Početkom i sredinom sledeće sedmice biće osetno svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, temperatura u padu i za 10 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program. Doviđenja.